Prateći program trećeg Somborskog filmskog festivala, koji je kolažnog tipa i predstavlja kontakt program sa gostima festivala, a nosi naziv simbolično Espresso u 11, jer učesnici diskusije razgovaraju uz prepodnevnu kafu, nastavljen je danas. Filmski centar Srbije promovisao je svoje novo izdanje, knjigu Priča, sadržaj, struktura, stil i principi pisanja scenarija. Prateći program tog tipa, prvi put je organizovan na drugom Somborskom filmskom festivalu koji je održan 2019. godine, a zamišljen je tako da se vode diskusije o aktuelnim filmskim temama i onim koje imaju veze sa Somborskim filmskim festivalom. Juče je predstavljeno izdavaštvo Niškog kulturnog centra, dok se danas promovišu izdanja Filmskog centra Srbije. O knjizi Priča, sadržaj, struktura, stil i principi pisanja scenarija govorio je, između ostalih, direktor Filmskog centra Srbije Gordan Matić.